CIK raspisao izbore za 2. oktobar. Čović zabrinut zbog ove odluke. Vladajuća koalicija u Srpskoj poručuje da će se izbori održati u složenim okolnostima. Šarović pozvao vlast da hitno obezbedi novac za izbore. Institucije Federacije Bosne i Hercegovine ne žele pomoći Srbima u ostvarivanju prava. Derventa, obilježeno 30 godina od formiranja Vojske Republike Srpske i 27. motorizovane brigade. Skupština grada Banja Luka nije održana. Modrić, japanski ambasador Makoto Ito posjetio dom zdravlja. Vrijeme, sutra nestabilno uz moguće kratkotrajne pljuskove.